Poljoprivrednim i vojnim penzionerima majske penzije bit će isplaćene 4. juna na tekuće račune, a od 6. juna počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Isplata penzija za maj za penzionere iz kategorije zaposlenih bit će 10. juna na tekuće račune u bankama, a od 13. juna počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Isplata majskih penzija za penzionere Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, kojima je prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše Savezne federativne Republike Jugoslavije, počinje 10. juna.